Gostujući u emisiji Strogo lokalno, predsjednik opštine Stara Pazova najavio je realizaciju 5 kapitalnih projekata koji će biti realizovani po principu javno-privatnog partnerstva. Mi sada imamo negde preko 50 miliona troškova na javnoj rasveti na teritoriji naše opštine. Veliki broj priključenih nepotrebnih reflektora, svega onog po stadionima, po prosto kad svakog mjeseca gledam koliko izdvajamo za to, to me i motivisalo da krenemo u tu rešavanje tog problema. To je znači zamena svih sijalica na teritoriji opštine u LED rasvetu. U pripremi je i projekat koji će omogućiti izgradnju kanalizacione mreže. Prvo treba rešavati urbane sredine, a to su Nova Stara Pazova, Banovci i naravno ova Vojka koja zaista ima velike probleme i koja je mnogo niska. Krajem ove godine očekuje se i uređenje međumesnih puteva na teritoriji opštine, istakao je Radinović. Ovaj projekat predviđa uređenje tih puteva i sve ono na tim pravcima. Kompletno raskrsnice, nove uređenje svih raskrsnica i gde je planom predviđeno, gde smo planom planirali izgradnje biciklističko-pešačkih staza. Pored navedenih među projektima koji će se realizovati po principu javno-privatnog partnerstva, našle su se i investicije koje se tiču izgradnje vrtića i sportskih hala. Prvi čovjek opštine objašnjava da se nijedan projekat ove vrste ne može realizovati bez saglasnosti Vlade Republike Srbije, na čiju podršku, kako kaže, Stara Pazova može da računa. Investitor investira, zadužuje se kod banke, da opština nema zaduženje, nije javni dug, ne remetimo visinu javnog duga republičke vlade, odnosno državi, a investitor je taj koji se obaveže i koji na kraju krajeva i plaća kamate. Mi smo ti koji kroz održavanje u određenom periodu, na koliko godina je projekat, to sve vratimo i odnosno platimo investitoru ono što je uložio i ono što je zaradio. Podsećamo, tokom 2016. godine u opštini je asfaltirano i uređeno 116 ulica u svim naseljima, a dve godine kasnije, zahvaljujući realizaciji ovog projekta, Stara Pazova je postala primer dobre prakse u Srbiji kada se govori o finansiranju, izgradnji i održavanju lokalne putne infrastrukture sa javnim plaćanjem.